Dobar dan svima. Prije svega želim da pozdravim sve prisutne medije i goste koji su došli da uveličavaju ovaj naš današnji događaj i zvanično predstavljanje i otvaranje kampa koji radimo u septembru. To je kamp koji radimo zajedno sa fundacijom Real Madrid. Kamp je Real Madrida koji se održava u našem gradu. Danas smo ovde, ja kao predstavnik omladinskog fudbalskog kluba Spartak iz Banja Luke, predsednik isto omladinskog fudbalskog kluba Spartak i gospodin Zlatko Marić, glavni predstavnik fundacije Real Madrid za Bosnu, Hercegovinu, Hrvatsku i Crnu Goru. Oni će vas upoznati sa detaljima, osnovnim stvarima, šta to podrazumijeva pod riječ kamp, šta će sve polaznici da dobiju i način rada i sve ono što slijedi. Ja ću da dam riječ gospodinu Aleksandru Vrhovcu da kaže osnovne detalje. Da pozdravimo sve ovi koji će nas gledati i biti zajedno sa nama na ovom velikom događaju koji će se održati u Banja Luci. Mi kao sportski radnici, bivši sportisti i sadašnji, znači sportski radnici, smo sretni što će se ovakav jedan događaj dogoditi u našem gradu, znači u Banja Luci i regiji, jer ovo ne smatramo samo događajem vezanim za naš klub Spartak, nego za cijelu regiju grada Banja Luke, za sve klubove u Banja Luci i šire, naravno u cijeloj Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Znači, ovo je jedan otvoreni kamp u kojem mogu da se prijave sva djeca koja, recimo, možemo reći, vole fudbal. Ne samo djeca koja su već uspješna u tome sportu, nego jednostavno je ovo mogućnost svakom djetetu da bude učesnik Realovog kampa, da mu se približi način rada nekih velikih evropskih klubova, a ovo je najveći svjetski evropski klub, i da zajedno sa nama učestvuju u njemu. Ja ću malo pobliže da objasnim uslove kampa, a gospodin Zlatko će ostalo o fondaciji, o daljim planovima Real Madrida na ovim prostorima i svemu drugom što vas bude interesovalo. Znači, kamp Real Madrida u Banja Luci se održava od 1.9. do 5.9. ove godine za djecu od 6 do 17 godina. Kamp će se održati na terenima, fudbalskim terenima u Banja Luci. Mi imamo veliku podršku, znači usmenu podršku grada Banja Luke, gradonačelnika i institucija grada Banja Luke, ministarstva omladine i sporta i šire. I smatramo da će se prvi dan, ako to bude sve dogovoreno sa gradom i fudbalskim klubom Borac, koji su isto, da kažemo, naš jedan partner u ovome, u smislu organizacije gdje će se održavati ovaj kamp, da će prvi dan i zadnji dan biti, ako uspijemo to da riješimo, na gradskom stadionu, a ostala tri dana ćemo održavati na terenu fudbalskog kluba Napred, koji će biti sređen i podešen da se ova manifestacija može održati. Znači, rekli smo da je od 1.9. do 5.9. generacija djece, djevojčica i dječaka od 6 do 17 godina. Sa djecom će raditi tri trenera iz Real Madrida, iz omladinske škole Real Madrida, po njihovim principima i njihovoj metodologiji rada. Uz trenere Real Madrida bit će jedan ili dva domaća trenera iz našeg fudbalskog kluba Spartak i trenera drugih klubova za koji pokažu interesovanje i za koje mi nađemo jedno određeno rješenje da budu prisutni ovdje kod nas. Znači, kao što sam rekao, nije vezano samo za fudbalski klub Spartak, nego za sve domaće klubove. Bit će pozvani svi treneri klubova koji mogu da dođu, da budu prisutni zajedno sa nama tu, da posmatraju rad, da se dalje edukujemo svi zajedno, znači u tome. Dalje, što vam trebam da kažem o ovome kampu, ovo je recimo jedan završni kamp Real Madrida u Bosni i Hercegovini, jedini do sad u Republici Srpskoj. Još na teritoriji bivše Jugoslavije kamp će se održati prije kampa u Banja Luci, u Podgorici i u Dubrovniku.
Sve informacije možete vidjeti na našem sajtu koji je na našoj web stranici koja je prikazana tu i naravno bit će u daljim medijima pokazano ljudima kako se mogu prijaviti i preko te stranice se prijavljuju za ovaj kamp. Ja, ako nema ništa više da nejasno u vezi kampa, jer je sve će biti dalje promovisano, dao bi riječ gospodinu Zlatku Mariću koji je najzaslužniji za ovo dešavanje što će se održati ovdje u Banja Luci. Hvala Aleksandar, kao prvo pozdravljam sve. Pretežno želim da se zahvalim klubu Spartaku. Njihova filozofija nam se mnogo svidla za razvijanje igrača. Mi znamo da su oni mladi klub, ali kao što sam rekao da je veoma bitno filozofija i pristup rada sa mladim igračima, što je veoma, veoma važno za Real Madrid. Aleksandar je već objasnio sve u vezi kampa. Mi želimo samo da prenesemo jednu vijest za roditelje i za djecu da san nije daleko. Kao što ćete vidjeti, tu će biti oficijalni treneri od Real Madrida koji će demonstriraju tačno kako se radi u nogometnoj školi podmlatka u Real Madridu. Djeca će moći da osjete šta je Real Madrid, šta je njihova filozofija. U toku 5 dana mi mislimo da će uživati, da će nešto naučiti. I opet ponavljam, za one što stvarno žele da jednoga dana igraju za Real Madrid, ja samo želim da kažem zašto ne, jer mi smo svi, kao što znamo, dobri i u košarci, i u rukometu, i u nogometu, zašto ne, i Real Madridu. Želio bih samo malo da objasnim informacije o Real Madrid fondaciji, koja je njihova filozofija, šta oni žele i zašto su oni zainteresovani za razvijanje iduće godine ponovo u Banja Luci sa klubom Spartakom. Real Madrid Foundation je društvena ruka Real Madrida. Je osnovana 1997. godine i njegova misija je promocija obrazovanih vrijednosti kroz sport. Nogomet nam omogućava da naučimo i cijeniti vrijednosti i dobre navike stvaranja jednakih mogućnosti za sve. Fondacija ima 5 glavnih područja: sportske aktivnosti, obrazovne i kulturne aktivnosti, aktivnosti socijalne zaštite, međunarodna suradnja i institucionalne aktivnosti. Fondacija radi ove klinike u 35 zemalja po cijelom svijetu. Drago mi je da smo doveli Real Madrid u Banja Luku i nadamo se da ćemo opet uraditi. Klinika je otvorena za sve učesnike od doba od 6 do 17 godina, kao što je Aleksandar već napomenio. Cilj je da dječacima i djevojčicama dijeli jedinstvo i iskustvo za ostvarnje svoje različite razvojne ciljeve, obrazovne mogućnosti u Real Madrid fondaciji i njihovoj filozofiji. Tokom dana u kampu učesnici će imati pristup nogometnog obrazovanja na visokom nivou u vrijednosti kroz iste vježbe koje se rade u Real Madrid podmlatku. Šta još mogu da kažem? Da sve informacije možete naći na oficijalnoj stranici, što je iza nas. I kao što je Aleksandar napomenio, mi se nadamo da ćemo svi uživati, da ćemo nešto naučiti, jer na kraju krajeva ovo je kraljevski klub i prvak Evrope. Samo da kažem da naravno imamo tu podršku svih fudbalskih struktura našeg grada i Republike Srpske, jer tu je sa nama i iz Fudbalskog saveza grada Banja Luke i iz Fudbalskog saveza Republike Srpske ljudi, pa možete i sa njima možda popričati u nekom vremenu. Znači, imamo podršku
i klubova, a i naših saveza koji su vezani za ovaj naš sport koji mi eto najviše volimo. Sa svakog kampa koji je do sada bio, određeni broj dječaka koji su pokazali jedan zavidan nivo umijeća će biti pozvan da bude prisutan, u stvari bit će pozvan da dođu na trenažni proces od 5 dana u Real Madrid. Znači gdje će trenirati baš u kampu Real Madrida, gdje treniraju zvijezde Reala kao što je Ronaldo i naravno ostali svi igrači i njihov podmladak u Madridu. Tako da je to jedna satisfakcija djeci koja pokažu najviše ovdje, mada nije to sami cilj ove fondacije. Cilj fondacije je da djeca osjete da im, što kažu, to nije daleko. Pa danas su jedni bolji, sutra su drugi. Nikad se ne zna ko će od te djece jednog dana i gdje igrati. Tako da je to jedna velika isto mogućnost, naravno, da posjete Madrid. Cijena je 175 eura za 5 dana i moramo da isto kažemo i da nagovijestimo da treneri Real Madrida vrše samo trenažni proces zajedno sa jednim ili dva trenera sa ovih prostora, a da je smještaj, zato je to regionalnog tipa, bio je Realov kamp u Mostaru, pa Realov kamp u Visokom, pa je sad u Banja Luci, što se tiče Bosne i Hercegovine, regionalnog tipa i nije obezbeđen kamp u vidu smještaja djece i zajednog boravka sa trenerima, jer je to takav cilj i sama cijena govori da je to na tom principu, jer je nemoguće organizovati kamp sa djecom, da djeca budu zajedno na jednom okupu i da se odrađuju ti trenzi za takvu cijenu. Jer smo to napravili, u stvari to su ljudi iz fondacije napravili da bude mogućnost svakome da dođe na ovaj kamp. Broj učesnika je ograničen, to smo zaboravili, maksimalan broj učesnika je 150. I bit će djeca po grupama, po godištima i po broju djece da bi se trenzi mogli adekvatno održavati, da nema velike količine djece na treningu, da baš djeca dožive to što trebaju da dožive na ovom kampu. Naravno, ovo je ogromno priznanje za nas i gospodin Zlatko i mi smo iz kluba se u više navrata čuli, bili smo zajedno i u Mostaru i gospodin Zlatko je dolazio u Banja Luku, gledao je naše terene, upoznao se sa našim trenerima, upoznali smo ga sa našim metodologijom i metodama rada. Naravno, dobili smo pozitivan odgovor na našu sreću u nekom periodu koliko je njima trebalo da to sve razmotre. I evo, to vam gospodin Zlatko možda može reći oko tih stvari. Što se tiče nas, stvarno je ovo velika čast i velika stvar i mislimo i dalje u našim projektima ići. Gospodin Igor je isto mnogo uključen u projekte. Ovo nama nije prvi projekat. Mi smo imali projekat, evo ja ću vam dati da malo to Igor malo više kaže o tome, jer je on bio učestvovao dosta u tim stvarima. Pa evo ovako, stvarno što se tiče nas, mi smo mlad klub, ali za kratak period smo uradili projekata više nego neki klubovi koji postoji decenijama. Imamo dječji fudbalski festival u sklopu sedmice djeteta pri Ministarstvu porodice, omladine i sporta. Prošle godine smo napravili taj projekat gdje je 3000 dječaka i djevojčica bilo ovdje organizovano u grupama, dovedeno i vraćeno dali u vrtići i u školu. Ovdje je bilo 15 profesora fizičkog vaspitanja i trenera edukovanih koji su pružili zabavu djeci u vidu raznih poligona, ko će brže, bolje, spretnije, energičnije i takmičarskih i netakmičarskih, kao i poligone sa loptom i igru sa loptom. Bili su i klovnovi, zabavljači, tako da je to bila manifestacija koja je dan danas aktuelna i ušli smo u kalendar čak nekih institucija, tako da se očekuje da ćemo to opet da napravimo i ove godine. Zimsku ligu, međunarodni turnir, to su samo neke od stvari koje radimo i evo, najbitnija stvar u cijeloj priči je da jedan klub kao što je Kraljevski klub Real Madrid prepoznao našu filozofiju i način rada i da su oni rekli da je to put kojim treba da idemo i u budućnosti i mi ćemo se potruditi da opravdamo. Mi smo, ja mislim, objasnili sve o kampu, možda koju riječ o nogometu i stvarnom. Ja se uvijek vraćam na onu istu temu, ja mislim da smo mi bolji, najbolji u Evropi u sportu. Je li to bila košarka, nogomet,
E sada, želim isto također da naglasim da razlika u Španiji, na primjer, šta oni rade, kada gledate utakmicu, kad se igraju jedan tim protiv drugoga, tamo roditelji klepću, kada ovaj aplaudiraju, kada ovaj drugi tim dadne go. Šta želim da kažem, broj jedan je normalno, mi svi želimo, zašto ne jednog dana da i naše dijete igra, ali na kraj krajeva mi stvarno trebamo početi iz početka, da igraju kao što se prije igralo, da budu slobodni. Ja mislim da Spartak ima filozofiju što želi da kaže igračima da budu slobodni, da rezultat do nekih godišta, na primjer 14-15 godina, da nije važan. Razvoj je važan. A rezultati će doći sami od sebe kada mi napravimo mnogo grešaka i učimo na njih. Jel se slažete? Tako je, tako je. Što znači, kada djeca dođu ili ovaj klub ili koji bilo klub u svijetu, najvažnije je da dijete je sretno i da uči nešto. E sada, mi smo primijetili da u Spartaku djeca stvarno uče, imaju stvarno lijepu filozofiju. E sada, ja bih želio samo da kažem zadnju rečenicu. Volio bih da ova sa ovim novim kampom nešto novo počne. Suradnja iz klubova, iz federacije sa klubom Real Madridom, da se treneri, da se povežu, da se seminari rade, jer na kraju krajeva oni uzimaju igrače ove kvalitete. Jedino što mi je stvarno želja da i mi omogućimo da imaju taj pristup i najvećem klubu na svijetu. Real Madrid je prepoznao, kao što su i Barcelona, i Milan, i Juventus, da ovdje ima talenata. Ali ovi kampovi se moramo da shvatimo da se rade kao prvo da djeca budu uz te trenere. A šta će biti poslije, to stvarno niko ne zna, nego jedino možemo da im obećamo ono što će se desiti, da će biti uz Real Madridove trenere, da će vidjeti metodologiju od Real Madrida i da će najbolji igrači dobiti pozivnicu, da idu tamo, da treniraju 5 dana, da vide Ronalda, da tu trenira u istom mjestu. Kao što kažem, budućnost niko ne zna šta će da nosi. Ja. Sve pohvale omladinskom fudbalskom klubu Spartak za rad sa mlađim selekcijama. Ovo je za nas izuzetno kvalitetna informacija. Real sasvim izvjesno je veoma dobro upućen u talenat fudbalera sa ovih prostora. Potrebno da govorim da su dres nosili i Ognjenović i Šuker, i nosili su Janković, Spasić, evo sad Modrić i Kovačić, koji je iz našeg okruženja neposrednog, iz Kotor Varža, gdje smo danas bili u pripremi proslave 90 godina fudbalskog kluba Mladosti. Nas raduje svakako činjenica da će jedan veći broj talentovanih mladića i djevojaka od 6 do 17 godina imati priliku početkom septembra da pokažu šta znaju trenerima iz Reala. Raduje nas i činjenica da ovaj kamp koincidira sa proslavom godišnjice Saveza od 1. do 5. septembra. Mi 5. septembra imamo, kao što je poznato, naš dan Fudbalskog saveza Republike Srpske. Jedino šta bi mi bilo drago, a to je što počesto zna biti neki ovako ograničavajući ili limitirajući faktor, a to je da na tom kampu prisustuju zaista talentovani fudbaleri. Jer uvijek je to pitanje neke cijene. Ja se nadam da će i klubovi i roditelji iz okruženja imati mogućnosti da
obezbijede da ovdje možda najbolji ili najtalentovaniji fudbaleri i fudbalerke u ovom uzrastu pokažu što znaju, pa da Real ima i određenu korist od toga. Real Madrid je ovdje izuzetno prisutan. Mi smo na proslavi našeg izbora najboljih fudbalera, sportskih radnika i trenera imali jednog od najboljih fudbalera u historiji Reala, to je bio Predrag Mijatović, koji je veoma čest gost našeg grada, on tu ima prijatelje svoje. Nastojat ćemo iskoristiti ovaj kamp i za malo bolje upoznavanje sa Real Madridom, a nadamo se da će i naša naredna manifestacija izbora najboljih u januaru proći uz prisustvo nekih eminentnih gostiju i iz Reala, pored gospodina Mijatovića, koji je nama izuzetno drag gost. Sad se i ovaj Dunav osiguranje vidi. Da.